Za sredu 17. april zakazana je četvrta sednica Skupštine opštine Dimitrovgrad sa 17 tačaka na dnevnom redu. Na sednici će biti konstatovan prestanak mandata još jednog odbornika i potvrđen mandat novog koji će položiti zakletvu. Na dnevnom redu je i prvi rebalans budžeta opštine za 2024. godinu. Pred odbornicima će se naći i predlozi rešenja o formiranju odbora za lokalni ekonomski razvoj i privredu, za obrazovanje, informisanje i sport, za urbanizam i građevinarstvo i odbora za poljoprivredu. Biće razmotreni i predlozi rešenja o usklađivanju i preuzimanju nadležnosti odbora za budžet i financije, za kulturu i verske zajednice, za komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine. Odbornici će se izjasniti o programu korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine za tekuću godinu i o predlogu rešenja o davanju saglasnosti na odluku o raspodeli dobiti regionalne deponije Pirot za 2023. godinu. Na dnevnom redu sednice je izveštaj o radu Saveta za zdravlje za prošlu i plan rada za ovu godinu. Objavljene su nove cene goriva, litar evro dizela će na pumpama u Srbiji do petka 19. aprila do 15 časova koštati 206 dinara, dok će cena litra benzina Euro Premium BMB 95 iznositi 195 dinara. U odnosu na prethodnih 7 dana cena dizela je ostala ista, dok je benzin skuplji za 2 dinara po litru. Počela je prijava penzionera sa teritorije opštine Dimitrovgrad za dodelu paketa sa osnovnim životnim namirnicama i sredstvima za higijenu. Osnovni uslov je da penzija korisnika ne prelazi iznos od 24.988 dinara. Prednost imaju samohrani korisnici ili korisnici u višečlanom domaćinstvu kojima je penzija jedini izvor prihoda kao i stariji penzioneri. Prijava se podnosi lično uz penzijski ček i ličnu kartu u prostorijama udruženja do 29. aprila, a rang lista biće objavljena na oglasnoj tabli udruženja 30. aprila. U Narodnoj biblioteci Dečko Petrov sinoć je predstavljen zbornik Dugi nepovrat. Autor i jezički urednik knjige posvećene 120-godišnjici rođenja velikog reditelja Zlatana Dudova je filolog Donka Stojanova Nikolova. Pored autorke zbornika, na književnoj večeri učestvovali su docent dr. Aleksandar Donev, Ivan Ivanov, Petar Videnov i Branko Nikolov. Knjiga u izdanju Narodne biblioteke Dečko Petrov sadrži različite biografske reference, intervjue, studije, članke i dokumente posvećene velikom filmskom stvaraocu. Ovog vikenda se igraju mečevi 25. kola prve muške regionalne lige Istok. Košarkaši Dimitrovgrada su sinoć u hali u sportskom centru Park izgubili od ekipe Jablanice iz Medveđe rezultatom 77:85. Pre svega čestitao bih ekipi Jablanice na pobedi, potpuno zaslužena pobeda. Momci su odigrali sa mnogo više energije i želje za pobedom nego mi što smo večeras imali. Za nas je prvenstvo završilo još tamo početkom januara. Mi od januara nemamo trening. Nije neki alibi, ali definitivno bez treninga mi ne možemo ni utakmice da igramo. Mislim, ne znam koja ekipa na svetu možda igra utakmicu bez treninga. To smo pokušali, ali vidimo da nam ne ide od ruke. Stonoteniseri Carigrada danas u Kostolcu igraju treći odlučujući meč protiv domaćeg Rudara za ulazak u Superligu Srbije. Početak susreta zakazan je za 11 sati. U prva dva susreta polufinala play-offa obe ekipe zabeležile su po jednu pobedu. Pobednik današnjeg meča obezbedit će direktan ulazak u najviši rang takmičenja. U 11. kolu prolećnog dela prvenstva Pirotske okružne lige fudbaleri Žiljuše gostovaće sutra u Poljskoj Ržani domaćoj ekipi Mladosti. Meč se igra od 16 časova. Pre ovog kola Žiljušani su osmi na tabeli sa 8 bodova, a njihov nedeljni domaćin je na čelnoj poziciji sa 18 osvojenih bodova. Vreme danas u Dimitrovgradu pretežno sunčano, slab do umeren severozapadni vetar, maksimalna temperatura danas u Dimitrovgradu 26 stepeni. U nedelji i ponedeljak pretežno sunčano i toplo, slab do umeren jugozapadni vetar, maksimalna temperatura od 27 do 31 stepen.